Na području Cazina u narednom periodu planirane su obnove brojnih kulturno-historijskih, ali i izgradnja novih objekata, čime će biti unaprijeđena turistička ponuda. Tako je uz pomoć grada i Centra za kulturu planiran početak obnove i najnužnija sanacija Berksovog zamka, kao i kuće Nurije Pozderca, objekata koji su nacionalni spomenici Bosne i Hercegovine. Stari grad Ostrožac posjećuje sve više turista, pa je tako prošle godine dvorac obišlo 10.000 posjetilaca. U prvih 5 mjeseci ove godine ta brojka je već premašena. Ostrožac, stara utvrda i zamak pravi su dragulj. Najduže je nastanjivan, najčešće obnavljan, dok je rivan u toku svih perioda, jer su ga oni koji su njime upravljali prilagođavali svom ukusu i potrebama. Sam grad Ostrožac se ubraja među najveće i najočuvanije stare gradove u Bosni i Hercegovini. Međutim, ono što je evidentno, naravno da ovdje prestoji još dosta posla kako bi se ovaj objekat sa svim svojim sadržajima stavio u jednu punu funkciju. U tom smislu, grad Cazin i kulturni centar Cazin, koji trenutno vodi brigu o ovom objektu, u narednom periodu zajedničkim snagama idu u projektiranje rekonstrukcije i sanacije Berksovog zamka, ističe Ljubjankić, te se nada da će s tim pretpostavkama ići i dalje u pripremu samu. Prije svega u pravcu iznalaženja sredstava, a planira se i gradnja smještajnih kapaciteta s ciljem unapređenja turističke ponude. Mi smo svjesni da turistička ponuda nije na nekom zavidnom nivou i to možemo konstatirati ne samo za područje Cazina, nego sigurno i šire i posebno evo u ovom nekom naletu zadnjih par godina i jačem intenzitetu posjeta konstatujemo i evidentno je da očito ta ponuda nije na onom željenom nivou. Sa jedne strane, sa druge strane moramo reći da imamo resurse. Ljubjankić ističe da postoje određene mukotrpne procedure u vezi s pripremom same projektne dokumentacije kako bi došli do same mogućnosti da bi se objekti mogli sanirati i rekonstruirati te staviti u neku funkciju. Osim starog grada Ostrožca i kuće Nurije Pozderca, grad Cazin ima još nacionalni spomenika Bosne i Hercegovine kao što su gradska džamija i objekt stare medrese.